Lijep pozdrav, cijenjeni gledatelji. Prema najavama iz Vlade Federacije Bosne i Hercegovine do kraja godine trebali bi biti usvojena nova zakonska rješenja o penzijsko-invalidskom osiguranju, zakon o stečaju, ali i brojni drugi akti koji direktno ili indirektno regulišu prava i status radnika. S druge strane, sedmicu iza nas obilježio je i polusatni štrajk upozorenja strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije, koji su izrazili svoje nezadovoljstvo zbog neotpočinjanja procesa pregovaranja oko novog kolektivnog ugovora. Je li zakonske izmjene i drugi podzakonski akti idu u korist radnika ili u korist jačanja državnog i pojedinačnog kapitala? Koliko je danas zaštićena radnička klasa? Pitanja su na koje odgovore tražimo u večerašnjem izdanju emisije Sredinom sedmice. Dobrovečer i dobrodošlicu poželjet ću mom večerašnjem sagovorniku, gospodinu Fahrudinu Šahoviću, predsjedniku Saveza samostalnih sindikata Tuzlanskog kantona. Dobrovečer, dobro mi došli. Dobrovečer i hvala na pozivu. Predlažem da odmah krenemo s pitanjima. Koliko je danas članova broji Savez samostalnih sindikata Tuzlanskog kantona i pojedinačno, ali i koje su privredne grane ili oblasti obuhvaćene i organizovane u ovom sazivu? Ovako zvanično što se tiče Saveza samostalnih sindikata Tuzlanskog kantona, mi smo dobili reprezentativnost na nivou kantona od Ministarstva resornog za rad i socijalnu politiku na broj od blizu 25.000 članova na kantonu. Savez samostalnih sindikata Tuzlanskog kantona sačinjava 15 granskih sindikata podijeljenih u tri grupacije, to je industrija, uslužne djelatnosti i sindikati koji plate primaju iz budžeta Tuzlanskog kantona. Kako ocjenjujete radnička prava i status radnika evo danas u Tuzlanskom kantonu? Pa da vam kažem, ovo zadnji par godina svaki puta kad imam priliku da gostujem ovako kao večeras kod vas, kažem da nikad gori, a izgleda uvijek postoji ono još gori. Znači, hajde da kažemo, izuzetno teška situacija što se tiče radnika, pogotovo, ovi ste u uvodu napomenuli, ovi setovi zakona koje Vlada Federacije ima namjeru da nanese i koje je donijela, iz iskustva vam govorim, ako uzmemo od prošle godine, od jula mjeseca dešavanja oko zakona o radu, pa na ovamo, sve zakone, a nije bilo puno činjenica, znate i sami, i te pravilnike koje je Vlada donijela, nijedan nije išao u korist radnika, nažalost, što se mi, što ono kaže sa žaljenjem, možemo konstatovati, protivimo se tome i pokušavamo da nešto promijenimo, sve je to išlo na štetu uposlenika i radnika. Dosta bure je upravo podigao usvojeni zakon o radu, nakon koga je uslijedio i mukotrajan proces pregovaranja oko kolektivnog ugovora o radu. Evo, kakva su nam ova zakonska rješenja? Rekli ste da ne idu u korist radnika. Mogu li oni donijeti išta dobro? Pa gledajte, sama činjenica, ako se vratimo prije godinu dana, jače od godinu dana, 29. jula, mi smo organizovali proteste u Sarajevu s namjerom da, hajde da kažemo, na neki način vladu primoramo da sjednimo za pregovarački stol, da ispravimo ono što je, hajde da kažem, nigdje u svijetu nije poznato, znate. Pokušali smo da spasimo ono što se spasiti može, da zaštitimo radnike, da se ne krše osnovna radnička prava koja su na kraju krajeva i ustavom zagarantovana. Međutim, svjedoci smo kako je taj zakon prošao u roku od dva dana, na dva parlamenta je usvojen. Pa je doživio, ukratko moram se vratiti, doživio je to što je doživio na Ustavnom sudu, pa je došlo do poništenja, pa je konačno 4. aprila objavljen u službenim novinama, 12. aprila ove godine stupio na snagu i zakon je takav kakav jeste, mi smo nezadovoljni tim zakonskim rješenjima jer ukinuo je mnoga radnička prava, što se kosi sa međunarodnim konvencijama. Mi smo na to cijelo vrijeme ukazivali, međutim nismo imali sluha kod ljudi koji su o tom odlučivali. I onda smo prihvatili to tako kako je, jer je zakon predvidio da u roku 120 dana trebamo da usaglasimo opšti kolektivni ugovor i granske kolektivne ugovore. Ti rokovi su bili negdje polovinom augusta, znači taj prvi rok. Opšti kolektivni ugovor je potpisan između Vlade i Federacije, znači poslodavaca i sindikata na nivou Federacije, i stupio je na snagu i krenulo je se u pregovore oko granskih kolektivnih ugovora. Sada je, ajde da kažem, Vlada iskoristila tu svoju zakonsku mogućnost da posle isticanja prvog tog roka od 120 dana zakon je dozvolio da Vlada može produžiti svojom uredbom
još 90 dana važenja tih granskih kolektivnih ugovora, što je vlada iskoristila u augustu mjesecu i mi smo i tada govorili da je to jednostavno kupovanje vremena, jer nije bilo u cilju vlade federacije da se pregovori odvijaju prije izbora. Znamo da su izbori bili 2. oktobra i sve su činili, znači u tom periodu ljetnom, da se ti pregovori prolongiraju i da se ostavi za posle izbora. Jeste. Imamo par grana na nivou federacije koje su uspjeli potpisati, znači granske kolektivne ugovore u septembru, augustu, septembru mjesecu, a ovi ostali su ostali do posle izbora. Imamo danas situaciju da neki još uvijek nisu potpisani. Koliko je posla završio Tuzlanski kanton kada je riječ upravo o granskim kolektivnim ugovorima? Za koje oblasti je isti potpisan? Znamo da, evo svjedočimo iz dana i dan, stižu informacije iz ureda vlade federacije BiH o potpisivanju granskih kolektivnih ugovora za poštanski saobraćaj, za telekomunikacijski, za drvoprerađivačku industriju. Ali evo, kad se vratimo na naš kanton, koliko je posla do sada odrađeno? Pa gledajte, što se tiče Tuzlanskog kantona, vrlo bitna stvar, a nije završena, je to sindikati i djelatnosti koje uposlenici koji platu primaju iz budžeta. To još nije završeno. Znači, to je obrazovanje, to je policija, javna uprava. Znači, to je u procesu pregovaranja. Znači, ti sindikati sa vladom kantona, sa pregovaračkim timovima koje je vlada Tuzlanskog kantona imenovala, i taj postupak je u toku. Mi se nadamo da će se vrlo brzo završiti. Što se tiče sindikata, mi smo bili spremni da se to uradi i prije. Znate, imali smo negdje ljetos sastanke sa delegacijom vlade, imali smo, hajde da kažemo, realna obećanja da ćemo to pokušati uraditi do jeseni, međutim, zbog određenih okolnosti to nije urađeno. Evo, zadnje vrijeme se to intenziviralo, znači, malte ne sedmično se održava po 1-2 sastanka, pregovori idu, hajde da kažemo, dosta teško. Međutim, smatram da ćemo uspjeti i da će ti sindikat potpisati taj granski kolektivni ugovor, a u međuvremenu je sindikat i vlada napravili sporazum, znači po kojem se nastavlja primjenjivati granski kolektivni ugovor koji je istekao polovinom novembra do kraja godine, s namjerom da se potpiše novi, tako da bi se radnička prava zaštitila u ovom nekom prelaznom periodu. Apsolutno, u ovom prelaznom periodu, da bi radnici bili zaštićeni i crpit će se ovaj granski kolektivni ugovor koji je do sada bio. Možemo li reći onako sveobuhvatno da je dinamika vođenja postupka pregovaranja i evo socijalnog dijaloga između socijalnih partnera zadovoljavajuća ili nezadovoljavajuća? Evo, istakli ste činjenicu da je potpisan sporazum o važenju dosadašnjih kolektivnih ugovora za oblast obrazovanja. Što to konkretno znači za one koji su uposleni u obrazovanju? Opet ću se vratiti na zakon o radu. Kada je usvajan taj zakon, tada su nam vladajuće strukture govorile da zapravo sva prava koja nisu navedena u zakonu će biti zaštićena kolektivnim ili granskim ugovorima, da će one dodatno precizirati prava i obaveze zaštitu na kraju krajeva radnika. Pa gledajte, zakon je uopšteno kazao šta je i kazao je šta treba i granskim kolektivnim ugovorima da se definiše, znate. I vrlo je bitno da se urade kvalitetno granski kolektivni ugovori. Vrlo je bitno ovdje sad spomenuti jednu činjenicu, znači zakon o radu, član 178 stav 3, kaže da se ne može uposleniku ponuditi novi ugovor o radu nepovoljniji nego što je imao prije. I sindikat polazi iz tog stanovišta, a i poslodavci u svim nekim razgovorima, bilo da je to iz industrije, iz realnog sektora, iz uslužnih djelatnosti ili javne uprave, obrazovanja, svi imaju mišljenje da ne treba dirati postojeće stanje. I mi u sindikatu insistiramo da zadržimo, ako ništa, ovo što ljudi već imaju, ovaj nivo primanja koji ljudi imaju. Vrlo je bitno kazati primanja, a ne plate. Znači, ovaj nivo primanja koji imaju. I iz tog stanovišta mi u sindikatu nastupamo i onda u pojedinim slučajima nailazimo na poteškoće. Znate, evo, imali ste, ne znam, jeste bili prisutni jučer na preskonferenciji sindikata hemije i nemetala, gdje je došlo do određenih problema u pregovaranju, jer poslodavci traže da se umanje prava pa čak i do 30% radnika. Kažem prava, u prvom smislu mislim na ono što život znači, znači primanje uposlenika. I ako neko ima primanja u ovom momentu ta koja ima,
ne vidim razloga zbog čega bi trebalo sad umanjiti ta primanja, hajde da kažemo, za 20 ili 30%. Da, izvršiti dodatne restrikcije. Što nam zapravo garantuju granski kolektivni ugovor, a što s druge strane za radnike znači njihov izostanak? Voljela bi da to približimo nekako gledateljima radio, televizije, Slono, obzirom da vrlo često u javnosti možemo čuti kategorizaciju šta se oni bune, toliko je nezaposlenih, ima onih koji bi radili, zašto su im bitni ti ugovori, bitno je da im ide radni staž. Evo, možemo li uopće nekako približiti svu ovu pravnu zavrzlamu i pravnu formulaciju granskog kolektivnog ugovora? Moglo dojte, to je kategorija koja je svugdje u svijetu, razumijete, i ne vidim ništa sporno tu. Znači, granski kolektivni ugovori su namjenski se prave za djelatnosti, jel gledajte, mi imamo jedan opći kolektivni ugovor koji je kazao to što je kazao i to je nekakav minimum. I nisu ni u opštem kolektivnom ugovoru svi detalji razrađeni. Znači, ostavljeno je po djelatnostima, sprem uslova rada. Da, on zapravo izjednačava manje više sve radnike u Bosni i Hercegovini. Ona minimalna prava radnika, onda normalno ne možete, recimo, uzeti radnike u rudarstvu. Primijeti iste uslove, razumijete, kao u obrazovanju. Mislim, različite djelatnosti, različite uslovi rada. I te detalje treba iskristalisati kroz granski kolektivni ugovor. Znači, to je ono što granski kolektivni ugovor treba da obezbijedi toj djelatnosti i tim uposlenicima u toj djelatnosti. I ako imate profitabilne firme, ne znam, bilo koje, hajde da kažemo, koje djelatnosti, ako firma posluje normalno, ako ta djelatnost posluje, normalno će u tim granskim kolektivnim ugovorima imati povoljnije i više prava. Pravo u smislu primanja. Da. Znači, satnica je određena opštim kolektivnim ugovorom minimalna 2.31, što ne kaže da ne može biti 2.40, 2.50 pa je 2.80, zavisi spram djelatnosti koju obavlja i koliko je ta djelatnost profitabilna. Da. Razumijete? Znači, oni koji nemaju granskog kolektivnog ugovora uvijek imaju uporište u opštim kolektivnom ugovoru, znači koji mora se primjenjivati za cijelu teritoriju federacije na sve uposlenike, mada mi nismo u sindikatu zadovoljni da se primjenjuje taj opšti kolektivni ugovor i insistiramo da sve grane, sve djelatnosti moraju imati svoje granske kolektivne ugovore. Dosta polemike u javnosti izaziva i početak primjene pravilnika o oporezivanju toplog obroka i drugih naknada koje proizilaze upravo iz radno-pravnog zakonodavstva. Poslodavci su nekako poprilično jasni kada je riječ o ovom pravilniku i posljedicama koje bi mogla imati njegova primjena. Kako je vaša ocjena upravo ovog pravilnika? Pa gledajte, iz medija i ovako iz informacije koje posjedim, to je više bilo političko pitanje, taj pravilnik. Vlada federacije nije smjela sebi dozvoliti da, ajde da kažem, u zadnjem kvartalu godine donosi jedan takav pravilnik. Pogotovo što najavljuju, evo i zadnjih dana smo svjedoci, najavljuju setove nekih zakona koje moraju do nove godine se usvojiti. Ja sam skeptik po tom pitanju, s obzirom ako uzmemo prethodni 9 mjeseci, da nije maltene ništa urađeno po tom pitanju. Sad se nešto spominje, reforme, agende, ne znam ni ja. Mislim da se to ne može u ova 2 mjeseca. Jer su to izuzetno bitni zakoni i ključni zakoni, ne može tako lako. Međutim, svjedoci smo kako to vlada prelama preko koljena. Znate, i proizvod toga je i ovaj pravilnik koji je donesen na način kako je donesen i ide i na štetu radnika i na štetu poslodavaca. I mislim da vlada tu pomalo federaciji gubi konce. Znate, u zakonu o radu je ograničio topli obrok maksimalno 1%, regres na 50%, ne znam ni ja, ostala primanja uposlenika, ostale naknade, a onda i kaže do 1% neće biti oporezivo, a sad pripremaju zakon koji o porezima i doprinosima koji predviđa oporezivanje kompletnog toplog obroka. Mislim da se tu malo pogubili. Ako postoji neki ekonomista i ne znam ni ja, jednostavno dovoljno poznavati matematiku, mislim da je trebala vlada da pusti kogod može da dijeli topli obrok po 15 maraka, ne ga dijeli, a svakako će ga oporezovat, pa bolje oporezovat na 300 i nešto maraka nego na 180, znate. Da. Zapravo, ko bi mogao osjetiti najveće refleksije primjene ovog novog pravilnika? Jesu li to poslodavci ili su to radnici? Nekako je u čitavoj ovoj priči, konačno imamo poslodavce i radnike na istoj strani.
Ma gledajte, poslodavci i radnice zadnje dvije godine su na istoj strani, počeo od onog potpisivanja opštih kolektivnog ugovora kad je se vlada umiješala pa kazala da ne valja vlada federacije. Mislim, kad govorimo ovdje, mislim na vladu federacije. I mi smo cijelo vrijeme na istom fonu, jer nije to problem od prije godinu, to je problem zadnjih 10 godina, da mi u Bosni i Hercegovini imamo najveća opterećenja na platu. Ako uzmete okruženje, i zadnje vrijeme se, pogotovo zadnjih 5-6 godina, se potencira da treba doći do neke reforme, da treba doći do umanjenja određenih poreza, fiskalni, parafiskalni namet, a to vam je sila Božija od opštine pa preko kantona do nivoa države. Znači, svi nešto uzimaju i da treba rad na tom umanjenju. I mi smo očekivali da će, znači, zajedno s poslodavcima, i mi imamo na nivou kantona ekonomsko-socijalno vijeće, gdje tako često potenciramo, hajde da kažemo, donošenje tih zakona koje će dovesti do rasterećenja privrede, razumijete? Do umanjenja, ili stimulacije privrede na kraju kraja. Prvo mora, u prvom redu mora doći do rasterećenja, jer kažem vam, najveći doprinose plaćamo mi u Bosni i Hercegovini, kad uzmete samo okruženja, da ne idemo dalje. I očekivali smo od vlade federacije da će ići u tom smjeru, međutim, ovi zakoni koje vlada priprema, i evo sad najnoviji taj radna verzija tog zakona o porezima i na dohodak i doprinosima, ne ide u tom pravcu, znate. Kad malo dublje analizirate to, bojim se da će ovdje najviše ispaćati oni ljudi koji bi trebali najviše budu zaštićeni. Da. Mi smo svjedoci, skoro i u Hrvatskoj došlo do promjene tih poreza, gdje se išlo na način da se zaštite oni najsiromašniji. Međutim, kod nas ovaj zakon, ovako bar što je u radnoj verziji, on predviđa opterećenje oni najsiromašniji, a hajde da kažem, na neku ruku rasterećenje gore ovi koji imaju visoka primanja, što nije dobro, i mislim da vlada na taj način ne može u budžet namicati sredstva i pokrivati neke, hajde da kažemo, gubitke i popunjavati rupe na način da najsiromašniji dio stanovništva oporezuje. Evo, donekle se i da zaključiti vaš stav na moje narodno pitanje, jesu li radnici danas uopće zaštićeni, posebno što s jedne strane imamo privatni, s druge javni sektor, realni i onaj uslužni, i evo vladu federacije koja nam nekako kroji zakone za sve nas, čini se da oni zapravo rade u smjeru zaštite nekog povlaštenog sloja društva, državnog ili velikog privatnog kapitala. Pa nažalost tako je. Gledajte, mi smo postali država koja nema više srednjeg staleža. Znate, imamo neki par procenata ljudi koji su enormno bogati i imamo ogroman broj ljudi koji, hajde da kažem, preživljava. Razumijete? I sad je, mislim da je pogrešan pravac taj način da se oporezuje i uzima od onoga koji već nema. Znate, trebamo malo razmišljati da se to pravedno rasporedi. Znači, da se stimuliše. U prvom redu ovdje je prva i osnovna stvar, treba se stimulisati privreda, realan sektor. Treba se rasteretiti. Pričamo o novom zapošljavanju. Nema novog zapošljavanja. Ono što statistika kaže, možemo poštovati. Ali realan sektor, nema otvaranja novih fabrika. Nema. Nije nam sve, moramo biti svjesni, lijepo je da imamo i uslužnu djelatnost i tržne centre i sve, ali ako nema nove vrijednosti, ako ne proizvodimo, nema ni budžeta, neće imati. Mislim, ovo je samo, hajde da kažemo, gašenja požara u datom trenutku. Šta ćemo za godinu, dvije? A vlada federacije nam se u međuvremenu pohvalila sa činjenicom da otkako je uvela moratori na zapošljavanje, da je broj uposlenih u administraciji, za koju svi kažu da je preglomazna, evo, barem kada je u pitanju federalni nivo, smanjen za oko 3.500. Kako komentarišete te navode? Pa, obično kažu da je statistika skup netačnih podataka, znate. I vjerovatno je došlo do određenog smanjenja broja uposlenih prirodnom selekcijom, odlaskom u penziju, ali smo svjedoci i novih zapošljavanja, otvaranja novih agencija, jer znate, ako otvorite neku novu agenciju koja dotad nije bilo, pa zaposlite 20-30 ljudi, šta je to novo zapošljavanje? Znači, nije to baš tako. Ja bih volio da nam izađu sa podatkom pa da kažu da je zaposleno na kantonu, ne znam, 500 ljudi u proizvodnoj djelatnosti. To bi bilo jako drago, jer onda bi imali
hajde da kažemo, svjetliju budućnost i mogli bi razmišljati na način da stvari idu da, dobro da, u pravcu. Da će krenuti u pravom smjeru. Koji sektor, koja oblast nam je najugroženija ili najnezaštićenija? Evo, znamo kako je stanje kada je u pitanju metalski sektor, evo, konkretno u Tuzlanskom kantonu, da je jako mali broj radnika, dok su nekad to bile firme koje su imale preko 2.500 uposlenih. Evo, znamo da nam nekako Kaska i sindikat Nemetala. Koja je to oblast koja nam onako treba dodatni angažman svih segmenata društva da se radnici upravo u toj oblasti zaštite? Pa gledajte, malo prije smo razgovarali, znači na način da privreda, realni sektor, znači generalna industrija. Sad je tu su tu nijanse, neko je bolji, da li je metalna, drvoprerađivačka, tekstil, koža, obuća, hemija, nemetal, sve je tu, hajde da kažem, tu negdje i realno da trebamo ulagati u industriju. Znači, vjerovatno imate podatke da je nekad na Tuzlanskom kantonu preko 20.000 ljudi zaposleno bilo u metalnoj industriji, da danas nema oko 2.000. Nekad je TTU imao 92.000 i nešto uposlenika, danas nemamo TTU. Godina dana je prošla od onoga famoznog sastanka sa delegacijama Vlade Federacije kantona elektroprivrede Rudnika Banovići. Osnovano je novo preduzeće. Osnovano je, pa mi čekamo da vidimo kad će ta firma proraditi. Nadamo se da će to biti, hajde da kažemo, da krene ta firma pa da za neku godinu, dvije dana budemo sretni pa da kažemo da ta firma ponovno zapošljava 300-400 ljudi. Šta je sa povezivanjem radnog staža i omogućavanjem radnicima da odu u zaslužene penzije? I ovo je jedan od velikih problema koji opterećuje Tuzlanski kanton. Pa gledajte, to je pitanje za Vladu Federacije, jer unazad dvije pa i više godina se priča o zakonu o vezivanju radnog staža. I to je tako bilo pompezno najavljivano. Dostavljeni su i podaci, slalo su sve onaj firme, pojedinci, svako imao pravo da prijavi. Međutim, od tog zakona još uvijek ništa nema. Znači, ovo malo prije kad smo pričali o setu zakona, to je trebalo u ovoj godini sve da saživi i da počne od 1. januara da stupi na snagu, da se primjenjuje. Još uvijek se kalkuliše vezano za zakon o uvezivanju radnog staža i pravo da vam kažem, ne znam kad će Vlada Federacije to pustiti u parlamentarnu proceduru i kad će biti usvojeno. Imamo li mi novce da povežemo sav taj nepovezani radni staž? Šta bi to značilo za budžet? Pa gledajte, ja smatram da mi imamo novce u državi, da mi nismo baš tako siromašna država kako se predstavlja. Po nekim pokazateljima preko 10 milijardi ima štednji. Znate, o čemu smo malo prije pričali o radnicima iz privrede i industrije, nema tu ljudi među štedišama tih ljudi. Znate, kažu da ima 90 ljudi da drži, ne znam, nija u Bosni i Hercegovini sav kapital. Ja mislim, a to sam često u ovakvim prilikama isticao, da bi bilo pametno od Vlade Federacije, a to je prije par godina jedna vlada nagovještavala da se donese zakon o porijeklu imovine. Znate, i taj zakon o porijeklu imovine bi mnogo toga riješio. I učinio neke stvari jasnije? Ako ništa, smanjio bi i doveo bi u dilemu one koji potkradaju radnike i državu da to prestane. Što očekujete od novog zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju? Evo, prema nekim najavama, i on bi trebao zaživjeti od 1. januara naredne godine. Pa teško je očekivati od bilo kojeg zakona koji je vlada gurao u parlamentarnu proceduru bez socijalnog dijaloga. Teško je bilo što dobro očekivati. Znate, svi ovi zakoni bi po meni trebali prvo na ekonomsko-socijalnom vijeću na nivou federacije da budu usaglašeni, da sve tri partnera daju svoje primjedbe i sugestije, da ugrade u taj zakon i onda bi tek taj zakon imao, ajde da kažem, pravi, puni kapacitet i vrlo je bitno kad se donese da se počne primjenjivati. Da se obezbijedi njegova primjena, ali mi imamo zakone koje su vlade donijele i danas stoji u ladici, a ne primjenjuju se. Znate, ima zakon o reviziji i privatizaciji koji još nikad nije ogledao svjetlo dana. Još jedan zakon koji je isto tako dugo najavljivan je novi zakon o stečaju. Koliko bi on mogao ići u korist radnicima koji dolaze iz nekada velikih, danas posrnulih državnih preduzeća? Pa evo, i kod zakona o stečaju vrlo je bitno da se čuju sve tri strane, znači i sindikat i poslodavci. Mi sindikata već unazad,
da ne pretiramo, za 10 godina insistiramo da na izmjenama i dopunama zakona o stečaju, jer ovakav zakon o stečaju kakav danas imamo je ova jednak likvidaciji preduzeća. I u prvom redu, evo, trebalo bi nam vjerovatno više vremena da neke detaljnije stvari iznosimo, ali u prvom redu treba taj stečaj ograničiti. Mi imamo situaciju danas da imamo stečaj po 10-15 godina traju. Znači, pojede se kapital sav. Stečaj treba da bude, i zakon o stečaju treba da bude takav da ima na prvom mjestu da je cilj tog zakona i tog postupka stečaja da se oporavi firma. Revitalizacija. Da se, ako ne može kompletna firma, da se dio preduzeća oporavi i da se vrati u proizvodnju, da oživi, razumijete. Mi nemamo na kantonu, izuzev možda zadnju godinu, dvije dana, da smo imali jedan ili dva slučaja gdje su iz stečaja firme se vratili u život. I u prvom redu treba, znači, zakon o stečaju da se ograniči na vremensko trajanje. Mi u sindikat smatramo da je to 2 godine, 3 maksimalno dovoljno. Da, mi danas svjedočimo da su i stečajni postupci jako dugotrajni pred sudovima, da traju niz godina i da zapravo na kraju kad evo i budu završeni, preduzeće je pojelo samo sebe. Ma gledajte, evo mi malo prije smo spomenuli onaj TTU. TTU je u stečaju i očekujemo pokretanje proizvodnje. Na jednom sastanku sam ja postavio pitanje, kad kupite novo auto i dovezete ga kući i parkirate u toplu garažu i pustite ga da godinu dana stoji, jel može to auto kroz godinu dana se upaliti i voziti normalno? Ne može. U TTU mašine godinu dana stoji. Mislim da treba u tom pravcu ići i zakon prilagoditi tome da firma ne bude, ne znam, nije zaključana godinu, dvije dana, pa da neko se onda sjeti, ajmo pokrenuti. Jer upitno je sad koliko su te mašine dole u mogućnosti da daju ono zašto su namijenjene. Razumijete? I zbog toga taj zakon o stečaju, i vrlo bitna stvar u zakonu o stečaju je da radnik bude na prvom mjestu, u prvom naplatnom redu, a neko do sada bude negdje na začelju, pa ono upitno je hoće li on imati uvezan radni staž, ne znam ni ja, hoće moći otići u penziju. Može li se zakon o stečaju promatrati mimo zakona o vezivanju radnog staža? Zar to ne bi trebalo biti dva paralelna dokumenta koja zapravo nadopunjuju jedan drugi? A normalno, trebalo bi to da bude tako usklađeno da funkcioniše bez problema, međutim mi smo država paradoksa i nije ništa, nas ne smije iznenaditi. Gospodine Šahoviću, šta se može i šta se mora urati kako bi se zaštitila radnička klasa? Pa gledajte, ako trebamo dobro u ovoj državi, trebamo i ako težimo Evropskoj uniji, da kažemo, svi mi, većina građana, zajedno sa našim predstavnicama koji smo birali, koji čine vlast, jedini i najveći cilj je, da kažemo, to pridruživanje Evropskoj uniji i NATO savezu. Mi ako to želimo, moramo ispuniti neke uslove. Znači, Evropska unija postavlja pred nas nekakve uslove. I mi iz sindikata samo tražimo da isto tako radno-pravno zakonodavstvo se prepiše iz Evropske unije. Ne trebamo mi izmišljati zakon o radu ovdje i kolektivne ugovore i granske. Hajmo uzeti iz Njemačke, iz ovih zemalja razvijeni. Ali ako hoćemo da težimo bolje, hajmo prepisati to zakonodavstvo. Pravnu stečevinu. Jeste. Iz tih zemalja, jer danas sutra ćemo biti dio te porodice i ružno je da budemo sad na dnu. Međutim, imam osjećaj da ni Evropska unija nema dobar nijet, kako narod kaže. Jer tamo imate Rumuniju i Bugarsku, imam osjećaj da oni nas hoće da svrstaju u drugu kategoriju Evropske unije, kao što je Rumunija i Bugarska, jer nam se sve više spočitava kad mi nešto tražimo, kao kako Evropsku uniju ima, kako u Rumuniji, kako u Bugarskoj. Mi nećemo, ne želimo da budemo u Rumuniji i Bugarskoj. Ni da se poredimo s njima. Jer ako je, kažu, u Rumuniji, ne znam, nija prosječna plata 200 eura, mi imamo 600 eura, a nismo u Evropskoj uniji, pa nam treba ta Evropska unija da bi imala 200 eura prosječnu platu. Ne želimo to. A svi ovi zakoni, počeva zakona o radu, idu u tom smjeru da hoće da umanje prava i primanja radnika na način da mi budemo jeftina radna snaga nekim
hajde da kažem, multimilionerima sa zapada koji će onda doći u svoj kapital ovdje i mi dobit će jeftinu radnu snagu, kako mi u sindikatu često kažemo, nećemo, budemo robovi ničiji, znate. Da. I mi ćemo sa svim snagama boriti da do toga ne dođe. Evo, da se vratim opet na područje Tuzlanskog kantona. Znamo da su, evo i potvrdili smo to u ovoj emisiji, počeli procesi pregovaranja za više oblasti. Šta očekujete? Hoće li do kraja godine biti usaglašeni kolektivni ugovori? Pa gledajte, ja smatram da hoće. Premijer je obećao čvrsto, prihvatio sporazum, znači vlada je usvojila znači taj sporazum za važenje ovih postojećih granskih do kraja godine. Pregovori su u toku i ja smatram da će to biti do kraja, možda i polovinom narednog mjeseca završeno. I mislim, mi nemamo alternativu, razumijete. Moramo, ako hoćemo da idemo naprijed, da se bavimo nekim drugim stvarima, to moramo završiti, moramo krenuti s mrtve tačke. I po meni, mi smo to mogli završiti ranije, ali okolnosti tako je bile da nismo. Da, evo, vrijeme je pred nama. Nadamo se da će barem u korist svih ovih ljudi koji ovise o tim granskim kolektivnim ugovorima. Znamo nekako da se to, kada je u pitanju Tuzlanski kanton, odnosi na najveći broj uposlenih, ali dolazi iz obrazovanja, policije, upravo, odnosno budžetskih korisnika, da će to ići svojom dinamikom i da ćemo do kraja godine imati nove granske kolektivne ugovore. Jasno, gledajte, blizu 10.000 ljudi na kantonu prima platu iz budžeta Tuzlanskog kantona i mislim da će, mislim jednostavno da nema alternative da se to mora završiti. Obzirom da smo pred sami kraj emisije, ja vas molim i za vašu poruku građanima i građankama Tuzle, odnosno gledateljima radio televizije Slon. Pa ništa, poruka je da moramo se svi angažovati. Znači, sindikat nije jedan ni 50 ljudi, nije ni 500, sindikat smo svi. Sindikat su i ona djeca koja su u školi. Znate, i kad budemo, i ako budemo, a kako stvari stoje, vrlo će vjerovatno trebati i morat ćemo organizovati proteste i štrajkove, jer ovo ne ide baš onim tokom kako smo mi željeli. Trebamo se svi osvijestiti, trebamo taj prag tolerancije malo spustiti niže i moramo dići svoj glas. Moramo pokazati da smo nezadovoljni, da smo mi birali tu vlast i da želimo da ta vlast radi u interesu građana, a ne u interesu nekih lobija, Međunarodnog monetarnog fonda, Svjetske banke i ne znam već koga, jer ipak su u pitanju njihovi građani i ako dođe do potrebe da organizujemo proteste i mora svi građani osvijestiti i moramo svi izaći i pokazati svoje nezadovoljstvo od penzionera, od onoga koji ide u osnovnu školu. Svjedoci smo da nam omladina odlazi iz države, školovan kadar, školujemo i medicinare, i doktore, i inženjere koji završavaju Evropskoj uniji, dobiju besplatan školovan stručan kadar. Dakle, krajnje je vrijeme da se nešto hitno mora mijenjati. Jasno, moramo se mi prvo osvijestiti, mi građani moramo postati svjesni, ne možemo samo uz kafu sjediti tamo negdje i pričati kako nije dobro, a pri tome ništa ne činiti. Gospodine Šahoviću, hvala vam lijepo na izdvojenom vremenu i gostovanju u emisiji Sredinom sedmice. Svakako bit će još povoda i prilika za razgovore sa sličnom tematikom. Hvala i vama. Cijenjeni gledatelji, zahvalnost upućujem i vama. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Sredinom sedmice. Naravno, vašoj pažnji preporučujem nastavak naših programskih sadržaja, kako radijskih, tako i televizijskih. Ono što slijedi jeste još jedno izdanje Tuzlanske patrole. Do naredne teme, do naredne aktuelnosti koje zakazujem za 7 dana, svako dobro vam želim. Do gledanja.